Na terenima Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici održan je memorijal turnir povodom godišnjice smrti policajca Vladimira Grandića. Cilj manifestacije je očuvanje uspomene na poginulog policajca, a organizator je sindikat policije. Učestvovalo je 29 ekipa, među kojima su se našli i ekipe novosadskih javno-komunalnih preduzeća, a prvo mesto osvojila je ekipa Parking servisa. Na memorijalnom turniru u malom fudbalu učestvovalo je 29 ekipa. Mahom iz policijske uprave Novi Sad, ali su učešće uzeli ekipe policijskih uprava Subotice, Sombora i Kikinde, kao i članovi sindikata policije iz gotovo cele Srbije. Masovni odziv govori o tome koliko je kolegama preminulog Vladimira Grandića stalo do toga da on ne bude zaboravljen. Ovakav odziv, ovaka masovnost za prvu manifestaciju ove vrste daje nam nadu sigurno da će to postati nešto što je tradicionalno i što će niz godina narednih biti obeležavano. Ovo je jedan od pokušaja da pre svega njegove kolege sačuvaju uspomenu na njega. Na neki način da se svake godine podsjetimo na ono što je bio, na ono što je dao radeći svoj posao. Turnir je organizovao sindikat policije i cilj jeste da on postane tradicionalan i da se svake godine organizuje na terenima Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici. Prvenstveni cilj i ove manifestacije jeste prikupljanje jednog dela novčanih sredstava za pomoć majci poginulog kolege. Sindikat će i u narednom periodu težiti da organizuje neke slične ovakve manifestacije kako bi izašao u susret majici, a i mi sami izlazimo na neki način nevezano sada za ovaj turnir. Da podsjetimo, policajac Vladimir Grandić preminuo je 12. aprila prošle godine od posledica povreda zadobijenih u sukobu sa pljačkašima na autoputu u blizini pumpe Minut kod Novog Sada.